problemi na podlozi za košarkaški teren u Parku narodnih heroja. Najavljen dolazak izvođača radova u petak. Srpska pravoslavna crkva 24. maja proslavlja svetog Kirila i Metodija, a to je i državni praznik, Dan slovenske pismenosti i kulture. Oni su primjer bratskog i prijateljskog života i praštanja, uprkos teškoćama u životu, poručio episkop Mileševski Atanasije. Mediji imaju veliki uticaj u oblikovanju mišljenja javnosti o nasilju prema ženama. Uvažavanje novinarskih principa i zaštite žrtava trebalo bi da bude važnije od tiraža i pregleda medijskih izveštaja. U susret ovogodišnjim radničkim sportskim igrama u emisiji Forum TV Foruma razgovarali smo sa članovima organizacionog odbora Lukom Šuljagićem i Zudinom Šantićem. Mrtva krava danima je u Limu pored šetališta u Šarampovu. Nepristupačan teren otežavajuća okolnost za uklanjanje lešine. Promjenljivo vreme sa sunčanim intervalima uz moguće naoblačenje sa pljuskovima i grmljavinom i maksimalna temperatura oko 20 stepeni prognoza je za četvrtak. Ovo su vesti televizije Forum. Ja sam Daliborka Malešić. Rekonstruisani park narodnih heroja i presvečanog otvaranja je postao omiljeno mesto za druženje i rekreaciju dece, ali i starijih. Zbog toga javnost reaguje na svaki problem ili oštećenja koja se primete u parku. Tako je i sada, kada je nastao problem na podlozi na košarkaškom terenu, koja se pomerila i klizi na jednu stranu. Nadležni iz opštinske uprave su o problemu obavestili izvođača radova, koji bi trebalo krajem nedelje da dođe u Prijepolje. Uređen i savremenim mobilijarom opremljen Park narodnih heroja, koji je zvanično otvoren pre mjesec dana, od pre nekoliko dana aktuelna je tema na društvenim mrežama zbog problema na košarkaškom terenu. Savremena podloga koja ima FIBA certifikat i namenjena je za profesionalne i privatne sportske terene, počela je da klizi ka jednoj strani i zidiću, zbog čega postoji opasnost od njenog oštećenja. S obzirom da sve sprave i sve ono što je ugrađeno ima garantni rok od 2 godine, mi smo se već obratili firmi koja je dopremila i ugradila i mobilijar i podloge i tako dalje i očekujemo da oni ovih dana dođu u Park narodnih heroja u Prijepolju i pogledaju o čemu se radi i otklone sve kvarove i nedostatke. Nisam sigurna da je ljudski faktor, prosto dešavaju se takve stvari, podloga je negde malo se pomerila, ali će, kažem, ovih dana stići ovlašćeni serviseri i uraditi ono što je do njih. Beogradska firma Musculus DOO zadužena je za mobilijar i podloge na sportskim terenima, koja je sa prijepoljskom firmom Jonović Gradnja bila zadužena za drugu fazu radova. Ukupna ulaganja u ovaj park iznose oko 65 miliona dinara, a osim sportskih terena, uređene su staze, postavljena nova rasveta, veliki broj klupa, ugrađen video nadzor. U parku su već zabeležena oštećenja na spravama, a ova površina zahteva i redovno održavanje. Projektom je od samog početka predviđeno da održavanje parka bude povereno javnom komunalnom preduzeću Lim, što znači da od higijene, ozvučenja, rasvete i svega drugog, znači oni će biti ti koji su zaduženi i koji će voditi računa. Ja mogu jedino da još jednom pozovem građane, da iako je najveći broj njih savestan, ali da i svi ostali vode računa, da ne ostavljaju otpadke na klupama, već da ih odlažu u kantama kojih ima sasvim dovoljno u parku i da čuvaju park, sprave i sve ostalo što je u njemu na dobrobit svih nas. Dok se čeka da opština Prijepolje park zvanično preda na održavanje javnom komunalnom preduzeću Lim, o njemu samo inicijativno brine Suad Memović, koji, iako radnik ovog preduzeća, pre svega deluje kao pojedinac, kome je stalo da se park sačuva za sadašnje, ali i buduće generacije. Srpska pravoslavna crkva 24. maja proslavlja svetog Kirila i Metodija, a to je i državni praznik, Dan slovenske pismenosti i kulture. Episkop Mileševski Atanasije je poručio da su svetitelji prohodili ovim prostorima i božanskom naukom, ovaj prostor osvetljavali i unosili mir među ljude i gradili dobre odnose. Na praznik posvećen Ćirilu i Metodiju, braći iz Soluna koji su u 9. veku širili pismenost i hrišćanstvo među Slovenima, svetu arhijerejsku liturgiju, episkop Mileševski Atanasije je sa sveštenstvom eparhije Mileševske služio u sabornom hramu svetog Vasilija Ostroškog u Prijepolju.
Oni su trajni prenosioci božanske svetlosti, rekao je episkop Atanasije, koji učvršćuju svet pokoleban i potresen rušilačkim silama. Ovim prostorima prohodili su sveti Kirilo i Metodije i božanskom naukom ovaj prostor osvetljavali i učvršćivali, unosili mir među ljude, dobre odnose gradili, ali eto događa se kao što se smjenjuju dan i noć, tako se mogu smjenjivati i vremena stabilnosti i drhtanja. Ali kad zatreba, Bog će opet poslati svoje ljude koje je on dovoljno zagrejao i osvetlio. Samo sjećanje na ove svetitelje unosi svetlost i stabilnost, rekao je vladika, koji se osvrnuo i na ubistvo koje je potreslo Priboj i okruženje. Rekao je da se događa, kao i ranije, da zemlja drhti u nekoj nesigurnosti. Događa se da se ljudi posvađaju, posebno ako odu u kafanu. Mi koristimo ovu priliku da izrazimo naše žaljenje što se to i dalje događa i da se obratimo svetiteljima koje danas proslavljamo, da nas sve na ovom prostoru duhovno osnaže, da možemo zagrliti jedni druge, praštati jedni drugima, da možemo sagledati teškoće koje svako od nas ima u svome životu i umjesto zamjeranja da možemo pomagati jedni drugima u koračanju kroz život zajednički i to zagrljeni. Episkop je najavio dane Hilandara u eparhiji Mileševskoj 28. i 29. maja, kada će u posjeti eparhiji biti iguman manastira Hilandara, arhimandrit Metodije. Pozvao je sve i na učešće u proslavljanju sutrašnjeg Spasovdana, a rekao je i da su Ćirilo i Metodije primjeri bratskog i prijateljskog života. Oni su zavodili novi svjetski poredak koji je bio zasnovan na razumijevanju i evanđeljskoj inspiraciji. Evanđelje ne može pobuđivati na nešto drugo, osim na praštanje, razumevanje, prijateljstvo. I to je taj novi svjetski poredak, novi bratski odnosi. Čestitam današnji praznik i pozivam na učešće u proslavljanju sutrašnjeg velikog praznika Vaznesenja Gospoda našega Isusa Hrista, praznika koji se zove Spasovdan, koji je slava Vaznesenskog hrama manastira Mileševe. Opet započinje liturgijom koja je u 8:30. Srećan nam praznik. Hristos Vaskrse! Hristos Vaskrse! Hristos Vaskrse! Mediji su i dalje glavni izvor informacija o rodno zasnovanom nasilju prema ženama i njegovog najbrutalnijeg oblika, femicida. To nam pokazuje koliki uticaj mediji imaju kada je reč o ovom društvenom problemu. Od toga kako mediji izveštavaju može da zavisi i kako će reagovati šira javnost i da li će pružiti podršku žrtvama. Uvažavanje novinarskih principa i zaštite žrtava trebalo bi da bude važnije od tiraža i pregleda medijskih izveštaja. O nasilju prema ženama u medijima se najčešće govori kroz konkretne slučajeve, sporadično i uglavnom senzacionalistički, bilo da su u pitanju u javnosti poznate ili nepoznate ličnosti. Trka za pregledima i što većom čitanošću često prevagne u odnosu na javni interes. U celom našem društvu je trenutno ta neka klima gdje nam je profit najznačajniji i upravo taj ekonomski faktor gdje novine i uopšte mediji znaju da će im najveći broj pregleda doneti svi ti senzacionalistički naslovi, tekstovi, ali u suštini time pravimo jednu veliku štetu. Pritom se krše i zakoni vrlo često, mislim da dosta njih nisu ni upoznati u suštini na koji način uopšte zakonski to regulisano,
zabranjeno, a da ne govorimo o etičkim standardima vezanih za izveštavanje i vezanih za to kakve posledice uopšte određen način izveštavanja može imati, ne samo na tu porodicu o kojoj pričamo, već i generalno na društvo i kakav efekat to može ostaviti. Mediji su i dalje skloni da umanjuju odgovornost i pravdaju nasilnika različitim okolnostima, siromaštvom, pandemijom ili nekim ličnim karakteristikama i prebacuju krivicu na žrtvu. Mediji u većini imaju potrebu da iznose što više detalja i to su detalji koji oni iznose prikupljeni na bazi određenih informacija koje će prikupiti u komšiluku ili od ljudi koji površno poznaju tu porodicu, konkretno ubijenu i samog ubicu, tako da stvara se i pogrešna predstava u većini slučajeva, tako da može da javnost nesvesno preusmeri krivicu na samu žrtvu, da je ona bila ta koja ga je nekim svojim postupkom, ponašanjem izazvala, isprovocirala. U medijskim izveštajima najčešće se krše novinarski principi otkrivanja identiteta preživele ili članova njene porodice. Posledice ovakvog izveštavanja su naročito velike kada se odnose na decu. U suštini ne moramo da znamo sve zakone, ne moramo da poznajemo etičke principe, ali hajde samo da pomislimo kakav efekat će to sutra imati kada ono možda i promeni školu ili sutra na njegov budući život. Prosto samo da se stavimo u te cipele i već će nam većina odgovora biti savršeno jasna, bez da prolazimo nekih mnogo obuka ili edukacije na tu temu. Naše sagovornice ističu da se u medijima mnogo ređe govori i piše o fenomenu nasilja prema ženama, koje je uglavnom rezervisano za obeležavanje pojedinih datuma i društvenih kampanja, ali da mediji imaju nesumnjivo značajnu ulogu u promjeni stereotipa i podizanju svesti javnosti o ovom društvenom problemu. Sportski savez Prijepolje u saradnji i pod pokroviteljstvom opštine Prijepolje i ove godine će organizovati radničke sportske igre, koje će se održati od 5. do 15. juna. O detaljima održavanja najmasovnije amaterske sportsko-rekreativne smotre u Prijepolju, koja je obnovljena prošle godine nakon 10 godina pauze, u emisiji Forum TV Foruma razgovarali smo sa članovima Organizacionog odbora radničkih sportskih igara, generalnim sekretarom Sportskog saveza Prijepolja Lukom Šuljagićem i predsjednikom Skupštine opštine Prijepolje Izudinom Šantićem. Radničke sportske igre, čije održavanje je prekinuto 2012. godine usled gašenja velikih privrednih kolektiva, obnovljene su prošle godine na inicijativu opštine Prijepolje, što je naišlo na pozitivne reakcije većeg dela javnosti. Jednostavno, ako nismo imali zaposlene, onda nismo imali ni sportiste u tim kolektivima. Cilj jeste bio da se nastavi ta jedna dobra i svjetla tradicija opštine Prijepolje, a ono što se pokazalo prošle godine i ovo što vidimo iz priložene slike, potvrdilo se da smo postigli efekte i da smo ispunili namere da u obnavljanju radničkih sportskih igara. Ove godine radničke igre počinju 5. juna i trajaće 10 radnih dana. U odnosu na prošlu godinu bit će i nekih novina. Pored standardnih disciplina, malog futbala, muške i ženske odbojke, basketa 3x3 i šaha, ove godine su uvedene i dve nove discipline. Biće stoni tenis i biće nadlačenje konopca. To su discipline koje su već bile prisutne ranije na radničkim sportskim igram. Eto, mi smo ih vratili. Mislim da taj stoni tenis onako može biti interesantan svima, jer onako nije, da kažem, previše fizički zahtjev, a nadlačenje konopca je onako jako atraktivna disciplina i sigurno će privući dosta pažnje, onako intenzivna i iziskuje i dosta fizičke snage. Radničke igre ove godine neće biti održane na terenima Orsi, koji su pretrpeli značajno oštećenje usled poplava u novembru prošle godine. Takmičenje u malom fudbalu odvijaće se u dvorani Prijepoljske gimnazije, što je opet s neke strane plus, zato što jednostavno neće nas remetiti kiša i jednostavno bit ćemo na mekoj podlozi. Neće biti povreda, neće biti upale mišića, jednostavno moći ćemo da se oslonimo na to da, kada, kako kažemo, da meč počinje u 18, počinje sigurno u 18, da nećemo bežati u kiše itd. A takmičenje u odbojci i u basketu 3x3, održat će se u Parku narodnih heroja, podloge su sjajne, tereni su sjajni, park sam po sebi je prelep, mislim da će biti jako veliki broj posjetilaca i dece prisutna na takmičenju. Volja i želja nadležnih da tereni Orsi budu spremni za radničke igre je postojala. Prilikom posete direktora javnog preduzeća Srbija vode Gorana Puzovića Prijepolju, bilo je reči i o njegovoj sanaciji. Mi smo tom prilikom direktoru istakli ovaj problem koji se odnose na oštećenje Orsija i on je
nama dao nam informaciju da jednostavno u ovom trenutku u sva ova milionska ulaganja koja se očekuju u objekte vodoprivrede, da je jednostavno nemoguće, nerealno ovoj godini očekivati što iz projektno-tehničkih i organizacijskih razloga, što iz financijskih razloga. Mi smo tu informaciju primili veoma korektno jer nije negdje imalo smisla ako direktor Srbija vode govori o milijonskim izlaganjima da mi kažemo ajde još da vidimo šta ćemo sa Orsijom. Tako da je ta priča iz realnih razloga koja se odnosi na rekonstrukciju i uređenje te leve obale i samog Orsija ostala za narednu godinu. Rok za prijavu ekipa je 2. jun do 16 sati kada će se održati i žreb koji će ove godine biti poludirigovan jer će prošlogodišnji pobednici biti nosioci grupa. Prošle godine na radničkim sportskim igrama učešće je uzelo više od 300 takmičara iz 18 prijepoljskih kolektiva. Emisiju Forum TV Foruma možete pogledati u četvrtak 25. maja nakon emisije Vesti. Nasukana uginula krava u Limu pored šetališta u Šarampovu, prizor je koji zatiče one koji tu prolaze. Uklanjanje lešine u nadležnosti opštine Prijepolje koja bi ovaj posao trebalo da uradi nakon izdatog rešenja Republičkog veterinarskog inspektora. Svašta su vode Lima pronale proteklih meseci, ali truplo uginule krave su ostavile u centru Prijepolja. Ostalo je nasukano na plićaku, tik pored šetališta u Šarampovu. Njeno prisustvo postalo je očigledno tek kada se vodostaj Lima počeo smanjivati prethodnih dana, nakon poslednjeg nadolaska. Republički veterinarski inspektor u Prijepolju Azem Hurić naložio je, nakon poziva televizije Forum, opštini Prijepolje da neškodljivo ukloni kravu zakopavanjem, jer je to u njenoj nadležnosti. Opština Prijepolje će, pošto nema službu za zoohigijenu, izdati nalog javnom komunalnom preduzeću Lim da obavi ovaj posao, rekao nam je član opštinskog veća Zoran Despotović i obećao da će krava biti uklonjena što je pre moguće. S obzirom da je krava u Limu na desetak metara od obale, na nepristupačnom delu zbog ograde, nesumnjivo će biti neophodno angažovati mehanizaciju, a koju, prema rečima VD direktora Dževada Beganovića, komunalno nema. A nema je ni udruženje građana Jadovnik oaza netaknute prirode, koje je prošle godine imalo potpisan ugovor sa opštinom Prijepolje za prikupljanje uginulih životinja. Ugovor je istekao krajem decembra i nije obnovljen, rekao nam je Vjekoslav Joksimović iz ovog udruženja, koje lešine uginulih životinja odvozi na hranilište za divlje životinje Kaša na Jadovniku. Okolnosti pod kojima je životinja završila u Limu nisu poznate. Ono što bi mogla da bude jedan od načina da se pronađe krivac je da se prilikom izmeštanja životinje utvrdi da li postoji ušna markica, na osnovu čega bi Republički veterinarski inspektor mogao da podnese prekršajnu prijavu protiv vlasnika zbog bacanja lešine u reku. Prema Zakonu o veterinarstvu, propisana kazna je od 5.000 do 50.000 dinara za fizičko lice i od 100.000 do 1.000.000 dinara za privredno društvo ili drugo pravno lice. U četvrtak promjenljivo vreme sa sunčanim intervalima i maksimalnom temperaturom oko 20 stepeni, uz moguće naoblačenje sa pljuskovima i grmljavinom. Meteorolozi i za naredne dane najavljuju slične vremenske prilike. Prema dugoročnoj prognozi, nestabilno vreme, praćeno smenom sunca i oblaka uz padavine i maksimalne temperature malo iznad 20. podeljka, očekuje nas sve do kraja maja, kao i u prvoj polovini juna. Volim dobro u ljudima, vikend akcija. Frikom Quattro Plasma Sladoled 1650 ml 569. Knjaz Miloš gazirana prirodna mineralna voda 1,75 litara 49. Merix gorska svežina deterdženca Veš 3 kg 499. U nastavku sledi podsjećanje na najvažnije događaje ovog izdanja emisije Vesti.
Problemi na podlozi za košarkaški teren u Parku narodnih heroja. Najavljen dolazak izvođača radova u petak. Srpska pravoslavna crkva 24. maja proslavlja svetog Kirila i Metodija, a to je i državni praznik, Dan slovenske pismenosti i kulture. Oni su primjer bratskog i prijateljskog života i praštanja, uprkos teškoćama u životu, poručio episkop Mileševski Atanasije. Mediji imaju veliki uticaj u oblikovanju mišljenja javnosti o nasilju prema ženama. Uvažavanje novinarskih principa i zaštite žrtava trebalo bi da bude važnije od tiraža i pregleda medijskih izveštaja. U susret ovogodišnjim radničkim sportskim igrama u emisiji Forum TV Foruma razgovarali smo sa članovima organizacionog odbora Lukom Šuljagićem i Izudinom Šantićem. Mrtva krava danima je u Limu pored šetališta u Šarampovu. Nepristupačan teren otežavajuća okolnost za uklanjanje lešine. Promjenljivo vreme sa sunčanim intervalima uz moguće naoblačenje sa pljuskovima i grmljavinom i maksimalna temperatura oko 20 stepeni prognoza je za četvrtak. Poštovani gledaoci i gledateljke, pratili ste vesti televizije Forum. Hvala vam na pažnji. Prijatno.